من حوله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال موسى عليه السلام يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به قال قل يا موسى لا إله إلا الله قال كل عبادك يقولون هذا قال يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله كاجة أوتر رحمه الله تعالى ودبو سيد الخدرية da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je Musa alejhi selam gospodaru moj pouči me riječima sa kojima ću te spominjati i dobiti kaže o Musa reci la ilaha illallah pa je rekao Musa a.s. gospodaru moj, svi ljudi to govore. Svi ljudi govore te riječi. Kaže Tebarake wa Teala, o Musa, kada bi sedam nebesa i sve što je na njima od njihovih stanovnika i sedam zemalja bile na jednom tasu a riječi la ilaha illallah na drugom tasu vage prevagnule bi riječi la ilaha illallah. Ovaj hadis bilježi Ibn Hibban i Hakim i kažu da je vjerodostojan i ocjenio ga vjerodostojnim Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani u svome dijelu Fethul Bari. Ebu Sejd al-Hudri zove se Sad Ibn Malik Ibn Sinan al-Ansari al-Hazređi, poznati ashab, nije izišao na bitku na Uhudu zato što su ga smatrali malim, a prisvojio je svim bitkama nakon toga. I umro je 53. ili 54. ili 74. hidžreske godine, shodno razilaženju među islamskim učenjacima. Kaže, pouči me nečemu čime ću te spominjati, to jeste čime ću te hvaliti, i čime ću ti dobiti da tražim od tebe, tabarake o teala. Pa mu je rekao, o Musa, reci la ilaha illallah. U ome je dokaz da čovjek koji kaže riječi la ilaha illallah, treba da ih spomene u cijelosti. Neće dakle spomenuti samo riječ Allah, kao što čine novotari, pa spominje Allaha i kaže Allah. Jer kada kažemo samo Allah, nismo učinili zikr. Spomenuli smo ime Allaha tebarake o teala. Pa moramo dodati uz riječ Allah nešto. Da kažemo Allahu ekber, ili da kažemo prije toga subhan Allah, ili slično tome. Pa se onda to Allah skratili na huve, na zamjenicu on. Pa im je i to bilo teško izgovarati, pa su govorili hu. Pa tako hukću cijeli život i kada dođu na sudnji dan nemaju ništa od toga osim grijehe. Zikr šerijatski je da se kaže la ilaha illallah. To je zikr koji je uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala voli.
Kada kažemo ovdje la ilahe illallah, nema Boga, kao što kaže uzvišeni, nema drugog Boga ili osim Allaha azza wa jalla, kao što kaže uzvišeni, zalike bi enna Allahe huwa al-haq, wa enna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Zato što je uzvišeni Allah istina i sve što prizivaju ili čemu se mole mimo njega, to je ništavno, to je batil. I na osnovu ovih riječi se poznaju ljudi koji su pokorni i poznaju se ljudi koji su nepokorni Allahu tebarake ve teala. Kaže Musa alejhiselam, gospodaru moj, svi ljudi govore ove riječi. Znači svi ljudi govore la ilaha illallah. Pa kao da kaže Allahu dragi, ja želim nešto posebno za mene. Znači da ne bude svojstveno i drugim ljudima, kao što je došlo u drugoj verziji hadisa, gdje se kaže, pa kaže gospodaru, svi govore la ilaha illallah, želim nešto posebno za mene. Pa budući da riječi la ilaha illallah, da su najbolji zikr, i da su tih riječi potrebni i poslanici, i vjerovjesnici, i učeni, i obični svijet, onda bivaju riječi la ilaha illallah najčešći zikr. Onda bivaju riječi la ilaha illallah najčešći zikr. I najlakše je izgovoriti taj zikr i ima najveće značenje i za njega čovjek dobija najveću nagradu. Ovdje kaže u hadisu Allah te barake ve teala, kada bi nebesa i svi oni koji su na nebesima i zemlje koji i svi oni koji su u tim zemljama bili stavljeni na jedan tas vage, prevagnule bi riječi la ilaha illallah. I na isti ovakav način Nuh alejhiselam je savjetovao svoga sina kada mu je govorio i oporuku mu činio, pa mu je naredio da izgovara la ilaha illallah i spomenuje citirani hadis. Prevagnule bi riječi la ilaha illallah zbog toga što ove riječi u sebi sadrže teuhid i sadrže negiranje širka. Znači, negirale su sve vrste i sve boje i sve boje širka. Pa ko kaže ove riječi, znači iskreno, iz srca, i bude se pridržavao onoga što te riječi, znači, na što ukazuju, takav je ostvario potpunost teuhida i takav će ući u džennet bez polaganja računa. Innal ladina kalu rabbuna Allah, thumma istaqamu, tatanazzalu alejhim al-mala'ikatu. Oni koji kažu naš gospodar je Allah, potom istraju, a njih se spustaju meleki. Pa je la ilaha illallah najbolji zikr. Kao što je došlo u hadisu, da poslanik sa osaname kaže hajru dua, dua u jevmi arafa. Najbolja dova je dova na dan Arefata. وخير ما قلته انا والنبيون من قبلي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. A najbolje ono što sam rekao ja i poslanici prije mene jeste la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulk wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pa je spomenuo ovdje poslanik sa osram da je najbolje što je kazao on alejhi salatu vesselam i poslanici prije njega riječi ihlasa, la ilahe illallah. I ovaj hadis bileži imam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca. I bileži imam Ahmed i Tirmizi da je poslanik s.a.v. rekao
Doći će čovjek na sudnji dan i ispred njega bit će prikazano 99 svezaka. U svakom svezku loša djela, grijesi. A svaki svezak je dokle dopire pogled. Pa će reći uzvišeni Allah tebareke ve teala svome robu, da li poričeš nešto od ovoga što je zapisano da si činio? Kaže, ne poričem gospodar moj, sve je tako. Jesu li ti, kaže, moji pisari učinili kakvu nepravdu koji su pisali tvoja djela? Kaže, nisu gospodaru, nisu mi nikakvu nepravdu učinili. Kaže, imaš li opravdanje kakvo za ovo što si činio? Ili imaš li kakvo dobro djelo? Pa će kazati, niti opravdanja, niti jela, nemam ništa. Pa će kazati uzvišeni Allah tebareke ve teala, svakako, ti imaš jedno dobro djelo. Danas se neće nepravda nikome činiti. Pa će mu biti izvađena jedna kartica na kojoj piše la ilaha illallah. Pa će ovaj rob, gledajući svoje grijehe u 99 svezaka, i gledajući jednu karticu, kazati, gospodaru moj, šta znači ova kartica odnosno na ove grijehe? Pa će uzvišeni Allah tebareke ve teala narediti da se stavi, kaže, danas nikome nepravda neće biti učinjena. Pa će na jedan ta svage biti stavljeno 99 sidžila grijeha. Znači, Allah zna koliko je to hiljada i hiljada i miliona grijeha. A na drugi ta svage je karta na kojoj piše la ilaha illallah. Pa će prevagnuti karta. Ne može, kaže, ništa se mjeriti sa Allahovim tebareke ve teala imenom. Ne može ništa prevagnuti ime uzvišenog Allaha, azze vođel. I ovaj hadis bilježi Imam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca i bilježi ga Imam Nesai i Hakim i kaže da ispunjava uslove muslimove, a Imam Zehebi kaže da je hadis vjerodostojan. I to je poznat kao hadis bitake. Bitaka u arapskom znači kartica. I ovo je jedan od hadisa koji je najveća nada za griješnike, ljude koji griješe, da ne gube nadu Allahovu milost, da će uzvišeni Allah te barek tela oprostiti grijehe koje čovjek čini. Kaže Ibnul Kajim, djela se ne razlikuju pa samo po svojoj formi. Svakako da forma ima utjecaja, no međutim razlikuju se po srcu koje čini ta djela. Jer naći ćete da dva čovjeka čine isto djelo. A između ta dva djela kao između nebesa i zemlje. Kako kaže Ibnul Kajim, dvojica ljudi stoje u namazu, rame do ramena, stopalo do stopala, a između njihovi namaza kao između neba i zemlje. A isto je forma, sve čine isto. No međutim, razlikuju se onome što je u srcu svakog od njih. Pa se po tome, znači, razlikuju ljudska djela. Kaže, pa pogledajte hadis Bitake. Kako je prevagnula kartica sva ta loša djela, a koliko, kaže, ljudi samo govori i spominju te riječi, ali će opet ući u džehennem. Jel u redu? Imate, znači, ovoga čovjeka, njegova kartica je prevagnula te grijehe koje je činio. A imate druge ljude koji dan i noć govore la ilaha illallah. Ne ustaje i ne sjeda, nego sa la ilaha illallah i opet će ući u džehennem. Nećemo koristiti. Razlika je gdje? U srcu. Razlika je u srcu, što je jedan kazao iskreno to iz srca, a drugi to nije učinio. Tako da imate ljude koji govore ove riječi i ponavljaju, znači kao što su njihovi preci govorili, ne znaju njihovo značenje, niti se odrekli širka i onoga što trebaju da se odreknu kada izgovore ove riječi, a imate druge ljude čije je poznavanje značenja ovih riječi, iskrena ubjeđenost u njih i držanje za ono čime rezultiraju, navelo na primjer da ne pokažu svoj kibur kada ga mogu pokazati. Ili da ne pokažu svoju snagu kada je mogu pokazati. Da ne ispolje svoju sržbu kada je mogu ispoljiti, tako dalje. Nego im je uzvišeni Allah te barek tala bio najpreči. Kako kaže Azza ođel, kul in kane aba'ukum wa ibna'ukum
وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله فتربصوا حتى يأتي أمر الله حتى يأتي الله بأمره رتسي أكو سواما vaši očevi i vaši sinovi i vaša braća i vaše žene i vaš rod i imanja koja ste stekli i vaša trgovina za koju se bojite da neće prođe imati i vaši domovi u kojima se ugodno osjećate draži od Allaha i od poslanika njegova, pa sačekajte i borbe na Allahovom putu, o džihadin fi sabilihi, fatarabbasu, hatta yati Allahu bi amrihi. Sačekajte da uzvišeni Allah dođe sa svojom odredbom. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah neće na pravi put uputiti pokvareni narod. Pa stoga je uzvišeni Allah tebarek ta'ala na više mjesta u Kur'anu pohvalio one koji su se iskreno držali za ove riječi. Kao što kaže Azza wa Jal, وَسَابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُحَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. Pohvalio je, znači, prvake od muhađira i ensarija i one koji slijede u dobru. I Allah je sa njima zadovoljan. I oni su sa njim zadovoljni i on im je pripremio džennete ispod kojih rijeke teku u kojima će vječno boraviti i to je pravi uspjeh. I došlo je u vjerodostojnom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao razuman je čovjek koji obuzda svoju dušu, a nemoćan je čovjek u jednom rivajetu, a u drugom rivajetu glupan je čovjek koji se pokori svojoj duši. I kaže dalje autor i bilježi Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca od Enesa ibn Malika da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: O sine Ademov, inneke leu Ja ibn Adem, inneke leu etejteni bi kurabil ardi hataja, thumme lakitani la tušriku bi šeja, le etejtuke bi kurabiha magfira. O sine Ademov, da mi dođeš sa obimom zemlje grijesima i da me sretneš, a nisi mi širk činio, ja bih ti došao sa istim tim obimom oprosta. Pa ovdje kada je spomenut širk, ovdje se misli na širk veliki i mali. Bilo da ga čovjek učestalo čini ili rijetko. Jer kada čovjek izgovori iskreno riječi la ilaha illallah, to za sobom povlači da se odrekne svih vrsta širka. I da dođe, znači, pred Allaha čista srca. Jeume la yenfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Da dan kada neće čovjeku ništa koristiti, ni imetak, ni sinovi, nego koristit će mu čisto srce. Koristit će mu čisto srce. Ovdje autor spomenuo samo jedan dio hadisa koga bilježi Imam Tirmizi. Prije toga ima, znači, dio hadisa u kome stoji: O sine Ademo, kada me budeš dobio, ili kada budeš od mene tražio i očekivao da ti to dam, oprost, jeli? Kaže, ja ću ti oprostiti i to mene zanima, bez obzira. Po jednom, vola ubali, po jednom komentaru ili tefsiru ovi riječi, vola ubali, znači, i neću za to biti pita. Ja mogu, znači, oprostiti ono što želim. O sine Ademov, kada bi tvoji grijesi dostigli nebeska obzorja, potom zatražiš oprosta od mene, ja bih ti oprostio, vola ubali, bez obzira. Jeli, ili da kažemo, i neće za to biti pitan. O sine Ademov,
pa je nakon toga spomenuo ovaj drugi dio hadisa. Pa je znači to bi onda bio hadis u cijelosti. Ovdje Tirmizi, pošto autor kada spomene nekoga, u komentaru se spominje znači sve. Pa je spomenuo kratko nešto o imamu Tirmiziju, poznati je učenjak Muhammed ibn Isa, Tirmizi, od učenika imama Buharije i od učenika Kutejbe ibn Sa'ida i drugih poznatih jeli, hadijskih stručnjaka. Umro je 279. hidžreske godine i bio je slijep. Bio je slijep, rahimahullahu ta'ala. No međutim, to ga nije spriječilo da ostavi za sebe sunen bez koga ummet danas ne može. I naročito vrijednost sunena imama Tirmizije i druga djela koja je ostavio svakako, kao što je Ilal, kao što je Šemailu Nebi sallallahu alaihi wasallam i druga djela koja je ostavio iza sebe. A posebna vrijednost sunena jeste što imam Tirmizije kada spominje u sunenu hadise, ocjenjuje ih, daje im ocjenu, što je znači velika odlika sunena. Enes ibn Malik, on je ibn Nadr Al-Ansari Al-Hazređi, sluga poslanika sallallahu alaihi wasallam, kome je poslanik sallallahu alaihi wasallam činio dovu, pa je rekao ekstir malehu valede, kaže povećaj broj njegove djece, njegovog potomstva i povećaj njegov imetak. Umro je, imao je preko 100 godina, 92. ili 93. po ispravnom mišljenju, one godine kada se rodio Malik ibn Enes, imam ovoga ummeta. Pa je Enesa ibn Malika zamijenio Malik ibn Enes. Ovaj hadis bilježi imam Ahmed od Ebu Zera radijallahu anhu u ovome smislu i u njemu stoji kada bi došao sa obimom zemlje grijeha, a ne bi mi činio širk, učinio bih ti isto toliko oprosta. I bilježi ga isto tako ima Muslim. Pa je ovdje znači bitna stvar da čovjek ne učini širk, što je svakako najveći grijeh. Da me sretneš i da mi širk ne činiš. Znači, uvjet koji je težak. Uvjet koji nije nimalo jednostavan. Uvjet ili ispit na kome nije položila većina ljudi današnjice. Mnogi, znači, nevjernici svakako, a i mnogi od muslimana koji se pripisuju islamu, nisu položili na ome ispitu, nego su pali na njemu, pa čine širk. A mali ili veliki. Kaže Ibn Ređeb, rahimahullahu ta'ala, došao bih sa istim tim obimom oprosta onome ko kaže la ilaha illallah i bude postupao, ispuni šartove tih riječi, da im njihovo pravo, da to ne budu znači puke riječi. Da to ne budu puke riječ. I to je tako obraćao u svim vjerozakonicima. Da kažeš riječi i da postupaš shodno njihovim značenjima. Misli se kada se kaže la ilaha illallah, ljudi koji su sledili Isa alejhi selam bili su dužni da se drže njegovog vjerozakonika. Mi kada kažemo la ilaha illallah, dužni smo da se držimo zakonika poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da radimo ono što nam je naređeno i da se prođemo onoga što nam je zabranjeno. Pa zato kada čovjek kaže la ilaha illallah, on je iz srca izvadio sva moguća božanstva koja bi mogla biti i u srcu mu je samo ostao uzvišeni Allah te barake o ta'ala. E zbog toga, kada ti u srcu ostane samo uzvišeni Allah, zbog toga je to odlika koja poništava sve druge grijehe. Zato što se znači iskreno je čovjek prihvatio Allaha azzawajal za gospodara i manuo se širka i svih drugih lažnih božanstva. Iz toga ćemo biti oprošteni, znači grijesi taman bili koliko i morska pjena. Ovaj hadis koji smo citirali ne ide nikako u prilog Haridžijama koji tekfire čovjeka koji učini veliki grije i kažu da će boraviti vječno u džehennemu. Niti ide u prilog Mu'tezilama koji kažu da ima poseban stepen između dva stepena, a na sudnjem danu da će biti vječno u džehennemu. Sve je svakako pogrešno i jedno i drugo.
Došlo je u hadisu Abdullah ibn Mesauda, koga bilježi ima muslim, da je poslanik s.a.v. rekao: noći kada sam bio na Israu, date su mi tri stvari, pet propisanih namaza i zadnji ajet iz sure Al-Bekare i gufire limen la yushriku billahi min ummeti shay'a, i oprošteno je onima od moga umeta koji širk ne čini. Kaže Ibn Kesir u svome tefsiru, da bilježi imam Ahmed i Tirmizi, i Ibn Mađe i drugi, i ovaj lanac prenosilaca je dobar. Od Enesa Ibn Malika da je poslanik sa osanom je proučio: huwa ehlu taqwa wa ehlu l-maghfira, da je uzvišeni Allah taj koga se ljudi trebaju bojati i on je taj koji oprašta. Pa je rekao: ja sam taj koga se ljudi trebaju bojati, pa kome se bude bojao i druga mi ne pripiše, znači ne bude mi širk činio, ja ću mu oprostiti. I u ome hadisu je dokaz da ljudi trebaju isto tako da, znači, da budu, da se podsjeti, da budu, da je uzvišeni Allah podsjeti na, da poslanike podsjeti na vrijednost riječi la ilaha illallah, i da su one najteže na vagi i jeli potvrda Allahovi svojstava suprotno onima koji ih negiraju. Nakon toga autor je spomenuo, na kraju ovoga poglavlja spomenuo je mesele ili pitanja koja je zaključio iz, znači, samog izlaganja ovih argumenata koji su vezani ili za Kur'an ili za hadise. Pa je prvo pitanje veličina Allahove milosti prema ljudima. Drugo, velika vrijednost teuhida kod Allaha azza wa dželle. Treće, iskupljivanje grijeha onome ko ima čisti teuhid. Četvrto, tefsir ajeta iz sure El-An'am. Koji je to ajet? Ko će mi kazati? Spomenuli smo ga u petom predavanju, kad smo počeli ovo predavanje. Zato sad ovime sve što govorimo, možda nećete razumjeti o čemu pričam. A to su predavanja koja je bila prije. Pa smo u četiri predavanja govorili o ovome poglavlju. Pa da biste shvatili mesele koje autor spomenuo ili pitanja, morate znati ono o čemu smo govorili prije toga. Morali ste to preslušati. To je ajet: alladine amenu volem jelbisu imanehum bi zulm, ulajke lehumul amnu vohum muhtedun. Oni koji budu vjerovali, a ne budu svoje vjerovali, vjerovanje proželi sa širkom. Pa smo govorili o tome ajetu i njegovom značenju. A prisjećanje ili razmišljanje o pet stvari koje je spomenute u hadisu Ubade. Koji je to hadis Ubade? Znači, ako ne budete išli sa mnom korak po korak i pratili predavanja, na kraju ćete doći do mesela što je najbitnije i nećete znati o čemu pričamo. I onda računajte da smo sjedili sahat vremena i družili se zajednički. Ja pili kahvu, ja slušali predavanje, isto će nam biti na kraju. Jer ovo predavanja nisu emotivna predavanja, rekajka, pa da nisam sluša, lijepo mu i završi ode. Ovo su naučna predavanja i čovjek ih mora pratiti i učiti, slušati. Protivno, neće imati nikakve koriste. Prećemo cijelu knjigu i opet na kraju pitaće se insan sam šta je naučio. A to je zaista velika šteta da tako na kraju budne. Hadis Ubade ibn Samita, koji je rekao: ko posvjedoči da je Allah jedan jedini Bog, koji druga, da je Allah jedan jedini Bog, koji su druga nema, koji su druga nema je druga, i da je Muhammed Allahov rob i njegov poslanik, i da je Isa a.s. njegov rob i njegov poslanik, i riječ koju je dao Merijemi, i duša od njega, četvrto, i peto, šta? Da je džennet istina i da je džahennem istina. Uvešće ga Allah u džennet shodno dijelima koja bude imao. Ti pet stvari, znači, autor je spomenuo, znači, u meselama. Isto tako, kada se sastavi hadis Ubade i hadis Itbana, koga smo spominjali. A u hadisu Itbana se kaže: ko kaže la ilaha illallah, ući će
u džennet, želeći time Allahovo lice. Sedmo, spominjanje uvjeta koji je došao u hadisu Itbana, a to je jebteghi biha vajha Allah. Želeći tim riječima Allahovo lice. To nije spomenuto u hadisu šta? U Bade. Niti je spomenuto drugim hadisima, nego je spomenuto hadisu Itbana. Pa kad sastavimo hadise, onda nam se, znači, iskristalizira pravo značenje. Znači, kazao je la ilaha illallah da bi ga ljudi čuli, jel tako? Ili je kazao la ilaha illallah da bi ljudi dali mu nekakvu funkciju i slično tome. Kazao je la ilaha illallah jebtagi biha vajha Allah, tražeći time, znači, od Allaha nagradu, odnosno želeći njegovo lice. Osmo, da su poslanici potrebni da ih uzvišeni Allah podsjeti na značenje riječi la ilaha illallah. Najbolji ljudi, najbolja stvorenja trebaju nekoga, a to je stvoritelj Azzawajal koji je poslao, da im kaže vrijednost i značenje riječi la ilaha illallah. Pa šta je onda sa običnim ljudima? Možda će neko kazati zbog čega mi spominjamo vrijednost la ilaha illallah, zbog čega? Pa kažemo to je Allah Azzawajal spomenuo svojim poslanicima. I to je poslanik sam spomenuo svojim ashabima. Pa ko smo mi onda da se mi ne podsjećamo na značenje riječi la ilaha illallah. Kada su naše hađije jedne prilike otišli na hađ, sjedio Ibn Usaymin i držao im predavanje. To je prva odlika. Ko ste vi, bosanski hađije, da sjedne Ibn Usaymin i spredava da vam priča i da vam drži predavanje. Pa kada im je pričao, pričao im je o hadisu Džibrila alejselam. Poznati hadis, jel? Kada je došao Džibril alejselam kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i pitao ga o imanu i o islamu. Pa je jedan od prisutnih koji je bio u džihadu, borio se, kaže, zbog čega ti nama pričaš o tome, a mi smo bili u džihadu i borili se? Mi, jeli, nemamo potrebe da nam se govori, da nam se govori o tome. Znači, to ti je kulminacija nekulture i kulminacija nepoštovanja učena čovjeka. Pa je rekao Ibn Usaymin, kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio ovaj hadis, kome ga je govorio? Kažu ashabima. Pa kaže, jeste li vi bolji od ashaba? Zbog čega su ashabi mogli saslušati Džibrila da ih uči vjeri, a vi to ne možete saslušati? Pa je ovdje autor ukazao, znači, da je jedna od stvari podsjećanje, znači, na vrijednost la ilaha illallah. Deveto, da ove riječi da će prevagnuti i nebesa i zemlju i sve ono što se nalazi na njima ili u njima. Iako veliki broj ljudi koji govore ove riječi imaće laganu vagu, neće, znači, na vagi imati puno, zato što riječi neće biti iskreno iz srca. Ovdje spominje u hadisu da isto tako imamo sedam zemalja kao što je sedam nebesa. Kako? Allah uzvišeni najbolje zna. I spominje se ovdje, i to je 11. da nebesa i zemlje imaju, nebesa i zemlje da imaju svoje stanovnike. Spominje se ovdje i Allahovo svojstvo. Koje? Ko zna? Jebtagi biha vajha Allah. Allahovo lice. Traži Allahovo lice. Suprotno, ešairama koji ne potvrđuju, znači, Allahova svojstvo. Hadis Enesa koji se ovdje navodi i hadisa Itbana kada se spoji, onda imamo pravo, znači, imamo pravo značenje. Da se time želi jebtagi biha vajha Allah, da je to ostavljanje širka. Da je to ostavljanje širka. Nije samo da kaže te riječi, nego zaista, znači, da sobom ostavi, znači, činjenje širka. 14. Razmišljanje o svojstvu Isa alejhi selam i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su njih dvojica dva roba i dva poslanika. Ili korist koja se uzima. Dalje, svojstvenost Isa alejhi selam da je riječ Allahova. 16.
da je duša od njega. 17. A ukazivanje na odliku vjerovanja u džennet i džehennem. Jer to čovjeka uvodi gdje? U džennet, kako je došlo u hadisu. Obade, ili tako? 17. Da čovjek ulazi u džennet shodno djelima koja je činio. 18. Ili to je bilo 18. ili 19. je potvrđivanje da vaga ili mizan da ima dva tasa, s jedne i s druge strane. Kako izgleda, ne znamo. Na sudnjem danu ima vaga i čovjek mora vjerovati u vagu i da vaga postoji, da vaga nije nešto simbolično. Biće određeno čovjeku šta je činio, kako je činio, nema vage. Ne, ima vaga i djela će se vagati. Kako, ne znamo, ali će se vagati jer vaga postoji. I 20. spominjanje Allahovog tebarake o teala lice. I time je autor završio poglavlje o kome smo jeli govorili, a to je poglavlje odlika teuhida. Fadlu teuhid uma yukeffiru mine zunub. Tako je bila, tako se zvalo poglavlje o kome smo govorili u zadnja četiri predavanja, a to je odlika teuhida i onoga što je iskuplio od grijeha. Pa ćemo inša Allah u narednom predavanju početi sa novim poglavljem, a to je men haqqaqa teuhid dehalel džennete bigari hisab. Onaj ko ostvari teuhid, ući će u džennet bez polaganja računa. Allahu ta'ala alam, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sallam.